Turistička organizacija glavnog grada Podgorice, Nacionalna turistička organizacija i Privredna komora u saradnji sa skijalištima Crne Gore organizuju besplatan prevoz od Podgorice do ski centra Kolašin 1600 dva puta sedmično, naredna dva mjeseca, dakle utorkom i četvrtkom. Juče je upravo krenuo prvi podgorički ski bas i saobraćao na toj relaciji od Podgorice do Kolašina. Bilo je tu oko 80 učesnika i ono što nas posebno raduje jeste da su tu građani svih generacija, ne samo glavnog grada i veliki broj turista koji borave u Podgorici, zahvaljujući tome što su predstavnici naše turističke privrede distribuirali ovu informaciju sa svim gostima koji trenutno borave u podgoričkim hotelima. Ova ideja negdje načelno planirali smo da započne mnogo ranije, još krajem decembra mjeseca, međutim znate da ovakve aktivnosti prosto iziskuju da se steknu i kvalitetni vremenski uslovi, tako da krećemo sada i naredna dva mjeseca će se obraćati podgorički ski bas za sve zainteresovane posjetioce, a sa ciljem obogaćivanja ponude grada upravo u ovom periodu zimske turističke sezone i generisanja boljeg turističkog prometa upravo tokom sedmice na ski centru Kolašin 1600. Svi zainteresovani mogu se prijaviti pozivom na broj 020 667 535 svakog radnog dana od 8 do 16 sati. Ono što je takođe značajno pomenuti jeste da smo obezbijedili i popust od 25% na ski pas za sve korisnike našeg organizovanog prevoza.